Fudbalski klub Novi Pazar predstavio je novog trenera Davora Berbera, koji je sa tim klubom pre dve godine izborio opstanak u Superligi Srbije. Berberu će u radu pomagati prvi asistent Semir Hadžibulić i kondicioni trener Armin Zečirović. Promociji na atletskom stadionu prisustvovalo je više od 500 ljubitelja fudbala, a u centru pažnje bio je transparent "Kljajo iz Vini". Iako su u opticaju bili lokalni fudbalski stručnjaci poput Kenana Kolašinca, pominjao se i Dušan Đorđević, izbor je pao na trenera s kojim je Novi Pazar došao do opstanka u sezoni 2020-21. Povratnik na obale Jošanici i Raški, svojevremeno na istoj adresi asistent Radoslavu Bataku, a potom i kormilar Plavih, posle otkaza sadašnjem treneru Vojvodine, poslednji angažman imao je na Maldivima gde se bavio ženskim fudbalom. Ono što mu daje vetar u leđa je sećanje na rezultate od pre dve godine. Berber je tada preuzeo Pazar sa 14. pozicije na tabeli da bi na kraju završio kao 12. Sedao je na klupi na 15 utakmice sa skorom od 25 bodova. Opstanak ovog puta ne dolazi u pitanje s obzirom da je obezbeđen play-off. Vratio sam se na mesto uspeha od pre dve godine i drago mi je što su ljudi prepoznali tadašnji moj rad. Na osnovu toga došli smo sad u situaciju da pričamo i da probamo da nastavimo borbu za izlazak u Evropu. Ja smatram da ova grupa igrača ima kvalitet i da može da napravi u narednih 10 utakmica dobar kontinuitet sa bodovima i pozitivnim rezultatom i uvek se nadam da mogu da izvučem maksimum za izlazak u Evropu. Prokomentarisao je i trenutni moment u klubu i ambijent nastao posle nemilih događaja. Van sporta treba sve da ostane, tako da smo mi skoncentrisani i sada kroz ovaj sastanak i priču sa igračima vidim da su oni skoncentrisani da grizu i dalje i da se bore za taj izlazak u Evropu i da sve ove navijače Novog Pazara obraduju na kraju sezone i da nas se ispiše taj istorijski uspeh sa fudbalskim klubom Novi Pazar. I sada, kao i te 2020-21. U Pazaru su Numan Kurdić, Vahid Zimonjić, Danko Kiković, Bojica Nikčević, kao i u to vreme golobradi Alminka Hrimanović i trenutno povređeni Semir Alić. Iz boravka u Nišu zna Nenada Gavrića i Petra Đuričkovića. Poznajem tu grupu igrača, upoznaću sad i ove nove i ja se nadam da ćemo već od prve naredne utakmice Lučana da krenemo sa pozitivnim rezultatom. Sadašnjem pomoćniku Semiru Hadžibuliću tokom prvog mandata u Pazaru bio je trener. Napravili su dobre stvari. Zato sam ga i izabrao da bude u stručnom štabu, pozitivna osoba, pozitivan karakter, poznaje ovde mentalitet ljudi i mislim da ćemo odlično sarađivati. Davor Berber je tokom karijere radio i kao klubski reprezentativni trener u Bangladešu, Mongoliji, Bahreinu, Indiji, Omanu i Hong Kongu.